بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Svaka hvala i zahvala pripada Allahu Đelešanuhu i neka je salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, uvažena braće i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Uz Allahu Đelešanuhu pomoć došli smo i do drugog dana našeg kursa ili ciklusa predavanja koji smo naslovili sa, dakle, po imenu jednog velikog islamskog učenjaka sa naših krajeva, a to je Mustafa Busudadžića. Naš večerašnji gost je prvi, dakle, po redu je Hafiz Adnan Mrkonjić, koji je inače na postdiplomskom studiju u Kuvajtu i predavat će nam, dakle, tefsir, a tema, dakle, iz tefsira je tefsir ili komentar sure Nuh. Ja bih prepustio odmah riječ, s obzirom da je sura Nuh prilično duga za komentarca, tako da ne oduzmam, dakle, vrijeme prosim. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد današnje predavanje komentar na suru Nuh počet ćemo govorom koji smo juče rekli. Rekli smo da je u jednom rivajetu predaji od imama Ahmeda stoji da je rekao onaj ko ne bude učio Kur'an, taj izbjegava Kur'an. Onaj ko bude učio Kur'an i ne bude razmišljao o njemu, i taj izbjegava Kur'an. Onaj ko bude učio Kur'an i razmišljao o njemu, a ne bude radio po njemu, i on izbjegava Kur'an. Znači, tri stvari imam Ahmed u ovom rivajetu navodi. Prva je da čovjek uči Kur'an, što je obaveza. Druga je da čovjek razmišlja o Kur'anu, to je također obaveza, farz, Allah Kur'an kaže felajte da barunje u Kur'an, zašto ne razmišljaju o Kur'anu i teče da radim po Kur'anu, što je hikmet i mudrost i cilj objave Kur'ana. Zato ćemo danas ići ajet po ajet, pokušati da iz sure Nuh izvučemo pouke i poruke nama danas u naše vrijeme, u mjestu u kojem živimo i vremenu u kojem živimo. Prvo o čemu ćemo govoriti je samo ime sure Nuh. Imena surama su od Allaha subhanahu wa ta'ala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je nazvao od Allaha, pa Allah mu je rekao kako da ih nazove. Neke sure imaju više imena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem određenim mjestom nazvao ih na suru Muhammed. Muhammed, a u drugoj suru Nestu Qital. Ima više imena neke sure. Znači, imena sura nisu postavljali ashabi, nije neko izmišljao, nego su to od Allaha određene imena. I to je također vrlo bitno, draga moja braća. Kada pogledate u prijašnje knjige, oni su sami sebe nazvali knjige. Kao što je stvar u Bibliji, ili Injilu, gdje stoji da je kako on zove, Evanđelje po Luki. Taj čovjek, znači, koji je to zapisao, nemaju naziv od Allaha. Da je Allah nazvao to evanđelje nekim imenom. Evo, to su oni pisuju ljudima. Sam naziv pisuje Allah. Jer nema nazive, jer to čovjek napisao, on to priznaje. To je kod nas drugačiji. Ajeti su poredani s onim Allaha. Imena sura su od Allaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je samo u tome dostavljač. Svaka sura dobiva ime po nekom događaju koji se događa u njoj. Ili po nekoj osobi koje se govori o toj suri, kao što je slučaj sa surom Jusuf, gdje se govori o životu Jusufa alejhisselam. I ovdje se u ovoj suri govori o Nuhu alejhisselam i njegovom davetskom životu. I po tome je sura dobila ime. Sve kuranske sure dobile su ime po nekom događaju, svim jedni suri. Sem sure Ihlas. Sure u nas u Bosni poznate kao Kul huvallahu ahad. Ta sura, u njoj nema riječi Ihlas. U ostalim surama, svaka sura koja nosi ime Bekara ima riječ Bekara unutar sure gdje Allah govori o događaju o kravi koja se dogodi s židovima. I tako dalje. Bilo koja sura ima, znači, ta riječ unutar sure, sem sure Ihlas. Zašto? Kažu mu fesiri, učenjaci islamski, jedno mišljenja,
je da Kur'an kao knjiga u cjelini govori o tri teme. Govori, prva tema koju govori Kur'an jeste što je bilo prije i što se događalo u doba poslanika, ali sam što će se dogoditi na sudnjem danu. Znači prošlost, sadašnjost i budućnost. To je prva tema koju Kur'an govori. Druga tema koju Kur'an govori jeste halal i haram. Da nam Allah nešto zabranjuje i nešto dozvoljava. I treća tema koju Kur'an govori jeste Allah i njegova imena i njegova svojstva. Jedina sura u Kur'anu koja samo govori o Allahu, njegovim imenima i svojstvima jeste sura Ihlas. Ili sura Ihlas prije znači iskrenost. Jer sura koja je iskreno samo posvećena Allahu subhanahu wa ta'ala. Nema u njoj ni halala ni harama, niti ima kaznivanja o prošlosti, niti budućnosti, niti sadašnjosti do poslanika alejhi selam. Sura Ina Atajnaka el-Kevser je manja od sure Ihlas, ali govori o narednom gdje nam Allah kaže فَسَلِّ لِرَبِّكَ كَرَنَاي svom gospodaru وَنْحَرْ كَوْلُ njegovo ime. To je halal i haram. Gotovo je sura Nuh, znači dobila ime po Nuhu alaihi selam i njegovom davetskom životu koji se odvija, koji nam prenese na ovoj suri. Na početku sure kaže Allah subhanahu wa ta'ala ili svaka sura počinje sa bismilom. Bismillahirrahmanirrahim. I to je prva korist o kojoj ćemo govoriti. Da čovjek sve u životu počne kao što Kur'an počne. To je nešto najvjerojatnije. Danas su mnogi ljudi izgubili bereket bismillah. Gdje ne zna da spomene Allahovo ime ni u jednom dijelu, ako to dijelo nije ibadet, jasni ibadet. Kad uči da klanja ili abdesti se zna da to ibadet, tu spomene Allahovo ime. Kad se radi o ostalim stvarima u životu, svakodnevnim stvarima u životu, kad hoće da čita, ne kaže bismillah. Kad hoće da sije, ne kaže bismillah. Kad hoće da jede, ne kaže bismillah. I ova riječ bismillah je razlika između muslimana i nevjernika u svakodnevnom postupanju u životu. Jer nevjernik nikada spominje Allahovo ime. Ali vjernik treba da navikne svoj um i svoj jezik da u bilo kojoj situaciji se nađe, da pokuša da se sjeti svog gospodara. Da mu Allah da veličet na ovom svijetu, u tom dijelu kojem radi, to je prva stvar, a druga stvar je da dobije svab na ovom svijetu. Jer veliki svab je da čovjek se prisjeti svog gospodara. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji danas nadanim daji hadisom, ali ga navode i kažu i uzme ga kao dokaz, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji režima Ahmed i Abu Dawud i Mađe drugi, kaže kullu emri din emri zi balin la yubdau fihi bismillah fa hu abtar au aqta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaka stvar koju čovjek ne počne sa bismilom, ona je sakata. Čovjek treba da navikava sam sebe kada jede, kada pije, šta god da od hajra radi, da kaže bismillah. A čovjek zna šta je hajr, šta nije hajr. Jedne prilike, kad smo hranili smo naput jednu kindija namaz, i efendija govorio o ovoj temi, kaže, specifično je da čovjek zna šta je hajr, a zna šta je zlo. I treba, kaže, da kaže kod hajra bismillah, a kod zla ne treba da kaže. Kad zato mi, kaže, smo svjedoci da mnogi ljudi mogu, kaže, da raspravljaju o pušenju. I pričaju o pušenju, i nije štetno, i mekru, i muba, ali nijedan od njih nikad ne zapali, kaže bismillah. Nijedan. Znaju da je to štetno. Nema smisla da čovjek kaže bismillah sa tim djelom. Možemo da raspravljaju sve, nikada ne dovede to kao dobro djelo. Dok u drugim stvarno će jesti, hoće nešto lijepo dati, kaže, u ime Allah. Znači, to je prvo, na što smo htjeli da napominjem. Druga stvar, ovdje u bismili, Allah kaže, Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allah bira dva imena uzeta iz infinitiva milost. Kao da Allah kaže ljudima i griješnicima, nema veze što si griješnik. Kad se god prisjetiš mene, spominj, jer ja sam Rahman Rahim. Nije Allah rekao,
u ime onog koji kažnjava i koji ima žestoku kaznu. Ne. Allah kao da ovdje doziva čovjeka. Da čovjek ima milostivog gospodara i da on uvijek kao takav bude na umu. Kaže u početku sure Allah subhanahu wa ta'ala inna arselna nuhan ila qaumihi. Mi smo Nuha poslali narodu njegovu. Od mudrosti Allah udari. Jer sve što se događa u Kur'anu Kerimu, mi moramo da vidimo temelje koje Allah postavlja u Kur'anu Kerimu. I da tako to primenimo u svom životu. Nuh a.s. je bio u svom narodu. I Allah ga iz njegovog naroda uzeo i poslao ga kao svog poslanika tom narodu. Prva korist je da uvijek čovjek koji opominje, koji širi davu, treba da bude iz tog mjesta, iz tog naroda, da poznaje običnog naroda, da bude jedan od njih, da ne bude stranac. Jer narod uvijek voli da primi davu i lakše mu je da primi savjet od čovjeka koji je iz njegovog mjesta. Nemo kada mu dođe neko sa strane pa mu pametuje. Zato svi poslanici su bili bez izuzetka iz naroda kojim su poslani. Govorili su jezikom naroda kojim su poslani. Oblačili se kao narod kojim su bili. Ovo je vrlo zanimljivo, dragom obraćaju. U Davi vrlo je zanimljivo da ti ne odstupaš od društva kojim se nalaziš. Nažalost, danas kod nas ima ljudi koji misli da ako odstupa odjećom da je nešto hajra učinio. Ja lično smatram, moje lično mišljenje, da je nošenje bilo koje odjeće koja nije bosanska odjeća ovdje zabranjeno mojim krajevima, osobama koji su vjernici. Radilo se to o arapskim haljinama ili pakistanskim, kako se zove to, odjeće pakistanskoj, da ne zovemo ružnom i družnim imenom, to nije odjeće koje nosi ovdje. U najmanju ruku nije odjeće, ako nije zabranjeno. Jer kad te vidi Božo na putu i ti hodaš sa maramom crvenom na glavi i pakistanskom odjećom, pomisli i kaže, znači ako ja budem koji on, moraću ovako se nositi, neću, brate drage. Ja sam Muslimanac, a nisam Pakistanac. Ta odjeća nema nikakav dokaz da je bolja od naše odjeće koje nosimo. Zato naša vjera je vjera razuma. Vjera razuma. Allah je propisao propise i rekao ti, hoću od muškarca da nosi odjeću koja naslikava njegove dijelove stidnog mjesta. Nema uskih pantalona. Ne smije čovjek da oslikava svoj polni organ, da se oslikava niti njegova stražnica kada kanja. Široko odjeća. Kako će biti? Crna, siva, bijela, do tebe. Koje će marke biti? Do tebe. Kako će izgledati? Do tebe. Nije Allah rekao poslaniku, ali sad vam ova odjeća već umjeti da nosi. Zato odjeća je da ljudi koji žive u Indoneziji, koji vidu Indonežane, imaju specifičnu način nošnju, pravo lijepo odjeća. Nije Allah što odjeća. Široka, lijepa, ogledno se, široke im košulje, ko žena, posebne imaju ona hijabe. Islam ti je dao svojstvo odjeći koje ti možeš primijeniti. Ne način odjevanja. Zašto da neko ide putem i glumi Arapa ovdje u Bosni? Kakav kodis? Nikakav da se da prije. Nikakav se da prije da nosiš bilo što je arapsko. To nije vjera. Poslanik je sam bio Arap i nosio to. I nije se razlika od svog naroda. Kada je otišao u činu hijđu Medinu, i saslanici drugih naroda koji su dozvali Medinu, dođu u džamiju poslanika, kada je sada uđu u džamiju, kada pitaju gdje je poslanik, gdje je Mohamed, kada mu u džamiji sjedi. Ode u džamiju, uđe u džamiju, vidi ljudi sjedi u džamiju, kada je, ko je vlas Mohamed? Ne znaju ko je poslanik. Ni Ahmedije, ni Džubeta, ni ničega, ni Bjelice, isti ko ljudi. Jedan od njih. Jer je poslan tom narodu, ne smije se odvaja od njih. Nažalost, kažem, mnogi ljudi su razumjeli da je sve ono što može da primijeni, što nije bosansko, treba da ostavi odmah. Da dokaže u kom dobar vjernik. To je pogrešno. Moramo razvojiti dvije stvari. Ono što je propis, mora se uraditi. Kao što je hijab. U Bosni hijab, ko žena, nije običan. Niti ga nosi. Ali hijab je farz, mora se nositi. Ali ono što je kod nas vjeri halal, a naš narod radi, mi treba da budemo kao naš narod.
Jer mi jesmo dio našeg naroda. Niko od nas se ne smatra da je druge drugu etničku pripadnost. Ako je živio 5 godina vani, ne svata sa Arapom, ili ako je živio u Evropi 10 godina, ne svata sa Evropom. Znači, čovjek u sance. Tako da čovjek se mora ponašati. I to je mudrost gdje Allah kaže, mi smo poslali Nuha njegovom narodu. Znači, došao čovjek svom narodu. Ljudi ga znaju. Od njega slušaju. Lijepo je kad neko dođe sa strane pa nam da neki savjet, poslušamo. Nije problem. Ali od greške da davu u nekoj zemlji vodi čovjek koji nije stanovnik te zemlje. I ne razumije običaje te zemlje. Jer može svojim nekim razmišljanjima iz svoje zemlje iz koje je došao da pogrešno primijeni, želeći hajde, ne želeći ovaj zlo, ali ne zna običaje zemlje u kojoj se nalazi i dođe do negativnog rezultata. Prvi poslanik je bio Nuh a.s. U hadisu kojem poslanik a.s. kaže i govori o sudnjem danu, da će se Allah rasrditi na način kako se nije rasrdio prije, niti će se rasrditi poslije. Kada ljudi to vide, tražit će pomoć od poslanika i vjerovjesnika. Pa će otići prvo kod Adam. Reće Adam, o Adame, ti si otac svih ljudi, tebe Allah stvorio svojom rukom, zauzmi se za nas kod svog gospodara. Pa će im Adam reći, ali sad nam ja ne mogu ništa učiniti te do Nuha. Kada dođu Nuhu ljudi na kijamskom danu se ovo događa, dođu ljudi Nuhu i reći im ove riječi. O Nuh, ti si prvi poslanik koji je Allah poslao stanovnicima zemlje. U hadisu. O Nuh, ti si prvi poslanik koji je Allah poslao stanovnicima zemlje. I Allah kaže u suri Nisa, u 163. majetu, Inna evhajna ilajke, kema evhajna ila Nuhin wa nabijina min ba'dihi. Kaže Allah, mi smo objavljujemo tebi, kao što smo objavu dali i Nuhu i vjerovjesnicima prije, poslije njega. Počinje se od Nuha. I Nuh a.s. je prvi poslanik. Adam a.s. je bio vjerovjesnik. Adam a.s. je bio vjerovjesnik i nije bio poslanik. Jer Adam a.s. logički nije bilo mogućnosti kome da ga Allah pošle kom prvi. Nema nikoga. Samo biš poslanik, poslan nekome. Kome? Nema naroda. On je taj tu na zemlji da stvori ljude, da se od njega rode ljudi, izrode ljudi od njega. Znači Nuh a.s. je bio prvi poslanik kojeg je Allah poslao. Poslanstvo je odabir od Allaha i nije nikakva zasluga. Ne može insan zaslužiti da bude poslanik nekakvim svojim djelima. Kaže Allah, amu rabbuke jahluku ma ješa'u ve ihtar. Tvoj gospodar stvara šta hoće i bira od onoga što je stvorio šta hoće i koga hoće. Pa je Allah odabrao da je najbolji dio zemlji Mekka. Najbolji dan srednice pita, najbolji mjesec Ramazan, najbolji poslanik Muhammed Ali Sam, najbolji Melek Džibri. Od svojih stvorenja koje je izabrao, Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao od tih stvorenja najbolje među njima. Tako poslanik ga je sam primjer za meleke, moli Allah i kaže gospodaru Džibrila, Mikaila i Israfila. Dovi Allah. Spominje tri meleka sam poslanik ga je sam, koji su od najvećih meleka. Iako ima na milijone meleka, ali ovo su najpoznatiji i najveći meleci koji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Znači Nuh alejhi selam kao Allahov poslanik nije zaslužio poslanstvo. Nego ga Allah odali. To je blagodat da Allah da određenom čovjeku. I obaveza da to dostavi ljudima. Zbog toga Nuh a.s. kada dostavlja vjeru, i poslanici koji dostavlja vjeru, i darija koji dostavlja vjeru, mora da zna da je to Allahovo i ti ga daješ ljudima, nije tvoje. Nije to tvoje privatno. Nemaš ti pravo raditi u vjeru što ti misliš da možeš raditi. Nego moraš dostaviti vjeru onaka kakva jeste. Primjer, ako ima neko pitanje koje je u narodu poznato kao škakljivo pitanje, narod smatra da to dozvoljeno, Allah kaže haram. I čovjek onda kaže, to pitanje nek ostane kod ljudi tako kako jeste. Nemoj da ga diraš, nemoj se njima da govoriš o tome, jer ljudi će pogrešno shvatiti. Mora se govoriti o tim temama. Ne može se ugoditi ljudima da bi se ostavio dio vjeri.
Propis je propis. I njemu se čovjek mora pokoriti. I on mora biti objašnjen ljudima. Jer može doći čovjek na sudnji dan i kaže, Allah dragi, ja sam to smatrao, bilo ljudi nikad mi nisu rekli. Pita tebe što mi nisi rekao, kada pa ja sam mislio da će on Bogu shvatiti. To nije onaj opravdan. Moraš dostaviti propis. Moraš objasniti propis ljudima. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumak. Mi smo poslali Nuha njegovom narodu, opomini narod svoj. Opomini narod svoj, narod od Allaha, Nuhu alaihi sallam. Da opominje svoj narod. Svaki poslanik je bio poslan svom narodu. Sve poslanika sallallahu alaihi sallam koji je poslan čitavom svijetu. Kažu da je Nuh alaihi sallam bio poslan čitavom svijetu. Zato što je Allah potopio sa Nuhom sve ljude, sve oni koji su bili za njim na vađi. Spasio se oni ljudi na vađi. Tako da on postao poslanik svih ljudi. Što je, koji bi na vađi bio sa njim. Ko nije na vađu se ukrcao, on je umro. Ljudi koji su bili na vađi su bili čitav svijet u to dobu. I Nuh alejhi selam bio poslanik čitavom svijetu u to dobu. Ali njegovo poslanstvo nije bilo za sljedeće generacije. Samo tim ljudima koji su bili sa njim na vađi. Zato nekada vole o nekim pitanjima za kvizove. Kažu dva poslanika i poslana čitavom svijetu. Nuh alejhi sallallahu alejhi ve sellem. No u ovoj verziji, kad užoj, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poslan čitavom svijetu do sudnjeg dana. Da opomeneš svoj narod, opomeni svoj narod. Opomeni svoj narod. Kako da opomene svoj narod? Šta misli da li je Nuh alejhi sallam kad dobio ovu poruku, onaj, sam napravio plan rada? Jer je dobio plan rada. Je dobio Allah plan rada i je došao kad Allah rekao ti poslanik ide po mene narod. E, kad da prvo napravim plan, sjed, 1, 2, 3 tačke, pa ću onda onaj stup na 7. Dobio plan. Plan i program gotov. Samo mora izvršiti. Jer dava je, što kažu šarijetu, emrun tautifi. Riječ tautif na arapskom, ili termin koji koriste učenjaci, ja ne znam prevesti, ali su ga objasniti. Primjer, koliko ima namaza? 5. Zašto 5? Kaže, to je nešto teokrifi, kaže. 5, kaže, ne znamo zašto 5. Što postimo namaza, ne postimo ševala. Tako. Kaže, dava, kako se dava obavlja, Allah je to propisao i rekao, i svaki poslanik i daje mora da po tom programu radi, nema pravo da on sam nešto izmišlja. Tebe je dave Allah postavio. Gdje kaže Allah u Kur'anu Kerimu, udu'u ila sebide rabike bil hikme. Poziva je ka putu svog gospodara pomoću mudrosti. Budi mudar. Vel mevu izati il hasene i lijepim savjet. Vajadilhum bil letihi ahsen. I raspravljaj sa njima na lijep način. Temelj da. Prvo mudro. Kad ću podaš, šta je to mudrost? Kaže Imam Ibn Qayyim, definicija mudrosti Ibn Qayyim, Madaris Salikin. Kaže, mudrost je da uradiš ono što treba. Kada treba i kako treba. To je mudrost. Mudrost je da uradiš ono što treba. U vrijeme koje treba da izabereš. I da uradiš kako to treba. To je mudrost. I mudrost u davi je ono što nama nedostaje. Mudrost u davi je ono što nama nedostaje. Gdje insan pokušava silu. A sila nikad nije mudrost. Ne postoji insan da nam kaže da je sila mudrost. Da ti čovjeku dođeš mudro i lijepo, na lijep način mu objasniš Allahov vjeru. Približiš mu Allahov vjeru. Silom ga samo što daditi. I mudrost se koristi za razumne ljude. Ljude koji možeš ubijediti u nešto. Poslanik Ali Islam je bio najmudriji. Ja sam vam govorio jučer da poslanik Ali Islam metkom voda i prolazi prema čovjeka koji pokretna sebe na svom stolu drži 6 kipova. I robuje. Poslanik Ali Islam došao šta? Razbio te. Pored poslanika. Mi dođemo danas, ma braći koji uzmu macolu, uzmu kafić razbijaju. Ne, nije to način, to nije mudro.
Poslanik vidi kipove, širk, nema većeg grija. On najveći poslanik. A najmudri, kaže čovjeku, kaže, koliko bogova ti robiš? Kaže, sedam. Šest ovih ovdje i jedan na nebu. Kaže, a kad ti je najteži, kome se obratiš? Kaže, ono na nebu. Kaže, onda razbije ga ostalo. Čovjek razbije. Logika. Kaže, ovi šest, polovna roba. Ne može pomoći da treba. Znači, to je bezpomoćan bol. To nije pravi bol. Poslanik ga sam ubijedio i čovjek ostari. Ona ono što radi. Drugi primjer. Zamislite, džami poslanika je sam Medin, to je mjesto džami poslanika je sam. Pođemo nešto, namaz unio 500 namaza. I dolazi jedan beduin, upola džamije, poslanik sjedi za sahabom u džami, on vidi halke, poslanik sjedi, priča se, on dolazi upola džamije i mokri. Znači tu scenu sada, da mi sjedimo gdje sada, evo mlad su zemcu, en sva džami, dođe neki insan, sada neki suđe, pola džami se boje mokriti. Ona se gleda na djecu kad se pođe mokriti, ovo je čovjek došao pomokrio, razuman čovjek, nije lud. A sada je zamijel da čovjek se mokri na pola džami, skoči će. I počne ga lankanje. Šta to radiš, ovo je džami, a Allah poslanik je tu, kako što raz, ti te istan bila te stvari. I čovjek onaj, mokri, nešto zaustaviti. Kada poslanik znam, pusti ga, ne završi. Ko to krijem? Ne može ustati. Kad se čovjek pojem mokri, to ne može ustati, krijem ne može ustati. Čovjek završio, smokrio se nakon drami, poslanik ga zove sebi. Na stranu, a sahabima kada nesteka je kof vodije, polite, ne mislite gdje se on pomokrije, bilo to bio pjesak, nije bilo ona tepija. I čovjek dođe poslanika, je sada, i onaj, poslanik je samo kaže, ovo su Allahove kuće. Allah je napravio da se ljima spominje Allah, veliča Allah. Nije za takve stvari to napravljeno. Onaj, kaže on čovjek beduin poslije u namazu, dovi dovu, on poslije namaza kaže, on kada se poslanikom kaže, Allah dragi oposti meni i Muhammedu nikom više. Ljud nas sada. Jer način ako smo prišli nije bio mudar. A poslanik kada je sram, za koji smo rekli da je rijeka milosti. Uzeo čovjeka na stranu, polako mu objasnio, pustio ga da završi. Na najljepši mogući način rekao da to nije u redu. Čovjek se uvijek zavolio poslanika, ali sam. Zavolio poslanika, ali sam. To je mudrost. Da čovjek bude mudar da dostavi da. Nuh, ali sam. Vraćamo se Nuh, ali sam. Allah vam kaže, ide promijeni svoj narod. Ide promijeni svoj narod. Kaže, min qabli en yetijahum adabun elim, prije nego što i stigne patnja nesnost. Opet da Allah milosti prema ljudima. Može Allah da pusti Nuhov narod da istigne patnju nesnost. Ništa mu neće to naštetiti ili... Ali Allah voli ljude. Kaže, sura Fatir kaže, لَوْ يُعَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ لِمَا كَسَبْ مَا تَرَكَ لَا ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Kaže, kada bi Allah kažnjavao ljude odmah kada zasluže kaznu, ne bi na zemaljskoj gubniku bio. Kaže, lakin ju ahiruhum ila ađari musemma, ali Allah njima dedio određen rok i da tog roka ih ostane. Produžuje ih mi. I Allah subhanahu wa ta'ala svojim svojstvima, kada kažem da Allah milostiv, on je uvijek milostiv. Insan bude danas milostiv prema nekome, sutra ga taj naljuti jedan put nešto modernu, on kaže više nije milostiv. Mrzi ih. Pokušamo nauditi. Allah, prema čovjeku milostiv, nevjerik. Postane vjerik, opet na njemu milostiv. Postane nevjerik, opet na njemu milostiv. Uvijek milosti. I mi vidimo da nevjernici danas uživaju, ili mi je teško? Uživaju. Uživaju. Imam ibn Hajar, Al-Asqalani, u Egiptu. Onaj, vozi se kočijom, bio kadija čovjek. Kadija to je bio faca čovjek. Gdje kočija, on uživa. Ono, zasluš. I putem židov stoji jedan. Zostavit će da upočiju. Kaže, o kadiju, zar vaš poslanik ne kaže da je za vas dunjaluk kazna? Ili zatvor? Kad poslanik kaže, e dunja siđen mu'min. Dunjaluk je zatvor vjerniku. A za ahiret, da vas tamo čeka još onaj. A za nas kaže da dunjaluk nama dobro. Kaže, kadija vidi mene, pogledaj tebe, kako ti je lijep zatvor, kako ja
se pati u ovom svojoj raskoši. Kaže Ibn Hadžer, koji je bio stvarno pametan. Kaže, ono u čemu sam ja sad, naspram ono što me čeka na ahiretu, je zatvor. A ono u čemu se ti nalaziš, naspram ono što te čeka, to je užitak. To je mudar čovjek, Ibn Hadžer. Kaže, pa da Allah, sam tako koji je milostiv. Šalje ljudima poslanike i nikada nije bilo naroda da nima poslanika. Kaže Allah, oma kunna mu'adzibin hatta neba'atha rasula. Nikad nismo narod kažnjavali dok im poslanika ne pošalje. Nema kažnjavanja dok ne dođe opomena. Zato imamo pravilo mi u vjeri. Kad god čovjek pogriješ i učini veliki grije koji ga možda izvodi iz vjere, mi ga ne proglašavamo nevjernikom. Dok mu ne pojasnim propis, nastavno dođu učeni ljudi, objasnim mu tu stvar, da je to što rekao opasno, da to izvodi iz vjere. Neka ljudi, zamislite, draga moja braćo, da čovjek ne zna, a govori riječ kufra. Govori, laži na Allah. Ono ako slaže poslanika, neka se pripremi mjesto u džanju. Tamo kao čovjek slaže na Allah. Imate ljudi stari koji kaže, ma kaže Allah u Kur'anu po nešto tome, nisu li se čini, ima vezi, važno Allah, jer lažem poslanika, jer kaže praktično, kaže on, ovo je mali hađ. Te nazive, kako sveti Allah vjeri, to je vrlo opasno. To je vrlo, vrlo opasno. To vas treba čovjek čuvati. Kaže, upomeni svoj narod dok im ne dođe patna nesnosna. Kaže mu Fesir, patna nesnosna, jer umru, pa dođe sudni dan, ja potop. Jedno te dvije stvari. Nuh a.s. odlazi u svog narada, kaže Kale ja qavmi inni lekum nadhirun mubin. Pazite ovdje, Nuh a.s. je jedini vjernik u gradu. I pokušava promijeniti čitav društvo. I odlazi pod narada, kaže narodu, o moj narode, ja vas otvoreno opominje. Jasno. Čovjek donosi poruku da je on opominjač sa jasnom porukom od Allaha subhanahu wa ta'ala. A ono što je bitno, da ta opomena i ta poruka dolazi na blagi način. Svi smo sami vidjeti koliko se Nuh alejhi selam trudio. I moramo da ga malo razlikovati među dvije stvari. Među džihada i dave. U džihadu moraš biti jak, žestok, strog, nema milosti. Kaže Allah, ko sam imao islam, kaže ja joj nebiju, džahidil kufara vabru valeji. O poslan, vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i budi žestok prema njima. To je rad. A kad vam govorio da, vi kaže mu, kaže vala ukunite fadvan galijeza al kalbi, len fadvu min halbik. Da si grub i gruba srca, si osobi, oni bi se razbježali od tebe. Kada hoćeš davu da činiš, će ga pozvaš u vjeru, moraš ti htjeo ili ne htjeo raditi po programu Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne možeš imati program svoj. Dava, blagost, nježnost, lijepa riječ, strpljenje, mudrost, rasprava na najbolji mogući način, nema nerviranja, nema galani, sve to su pogledali kako se nisi raspravao sa svojim narodima. Mi smo sada vidjeli kroz primjer Nuhali sada. Rati drugo. Znaš, moja braće, koji krenu u rat sa ljudima koji pozivaju. Ide u davoče da ratuje sa ljudima, da se bije. Nastupa grubo. Kao da u rat krenu, a ne u dav. Pomiješao dvije stvari. I to je žalosno. Onda dobijemo kontraefekt. Tako mi sam govori, ako ne može da se strpi, jer ne može da te blag na ljudima, taj insan što treba doradi, da ne čini dav. Jer će u suprotnom biti onaj od ljudi koji će od ljude odlačiti od Allaha vjeru. Jer ti kad čovjek daš ružan primjer, čovjek zamrzi tebe i tvoj vjer. Ono što predstavljaš. Može vjera biti u knjigama prelijepa, ali ako je ti prekažeš u ružnom svijetu, će biti razlog da ljudi odu vjeru. Še imam baz manu lijepu rečenicu koju sam ja neki dan toliko razmišljao o njoj, da ne srce zaboli. Mi muslimani koliko ne su tam neke stvari. Kaže Ibn Baz, kaže, razmišljam, kaže, ovim ljudima. Kaže, ljudi su dvije skupine.
ljudi na istini i ljudi u zabludi. Kaže, ono što me čudi je da se zabluda širi, a istina se povlači. Kaže, tu ne mogu da shvatim zašto ljudi koji imaju istinu povlače se, a ljudi imaju zabludu, gospodare s dunjalukom. Kaže, i shvatio sam šta je razlog. Razlog je što su sedbenici istine posustali. U dostavljanju istine ljudima ili su je predstavili na pogrešan način. Da su sedbenici zabude uspjeli da predstavili svoju zabudu na najljepši svijet. Pogledajte kako se reklamiraju piva danas. Kako se reklamira alkohol inače. Kako se reklamira bilo što je razvrat, što je zabranjeno vjerom. Najbolje moguće reklame. A dok mi, pojedinci, na ulicama reklamiramo svoju vjeru na najružniji mogući način. Da se ljudi gledaju i ne sad vidi kroz nas islam. Ja često ovako u Kuvajtu, kada trenjamo nazad, imamo omladine koja je tamo u srednjoj školi. Kada kužnem pojedinca od njih, kažem mu, kako se zoveš? Ja znam kako se on zove, znam kada je rođen, znam odakle, znam babu zove, kako se on zove. Kaže menka, Semir. Nije neko Semir. Sad kad tjeneš u Bosnu, sutra kad bišiš u Bosnu, zoveš da ta tri mjeseca Islam Islamović. I dok to ne shvatiš, ti ćeš nauditi nama. Ti možeš ovdje u Kuvajtu da neke stvari propuštaš, ali u Bosnu ne smiješ. Jer narod tebe gleda. Narod tebe gleda. I moraš shvatit da si ti daja kad hodaš putem. Kad voziš auto, pa pođeš galamiku za auto, to je davetski akt tebe, ali negativno smislu. Uvijek se moraš sjetiti da si ti na ulici, na poslu, u školi, gdje se kod nalaziš, muslima. I da predstavljaš vjeru, ne sebe. To je vrlo bitno, draga moja braćo. Kad to shvatimo, puno ćemo više imati uspjeha po ljudi. Da ćemo jedan praktičan primjer svog života. Ja sam živio u Sloveniji 4 godine prilike. Živio sam u gradu, zvala se Sjenica. U tom gradu smo igrali lopte svaku večer sa Slovencima na igralištu. Svaku večer idemo tamo 6-9 lopte se igra bosanskog Slovenaca. I ja kad dođem sa Kuvajta na raspust, ja stvarno na igranje, to je 95. godine. Igra sa bosancima u njihovoj ekipu lopte. A najveće, poslije te lopte, ja imam metef oko 9-10 vat najveće, imam metef gdje kući najveće, u metef. Kad se smrtni našem, slašem da je metef bio. I ona, ja sam igrao jedan dan lopte, a Slovenci kao nacija, oni psuju da Allah sačuva. To nacija, kako da uzdahne, mora jednom psovati mu sadaku da te psuju. Psuju, ne može ostati. Kad dadne je go psuji, kada promaši psuji, sam psuji. Čovjek se navidne za malo, to igraš i navidne se. I na jednom napad ja promašim go, i on mala psovka jedna, skroz nešto bez veze, sezika mi skrini. Ja kad sam to rekao, ja sam sad se zamislio, rekao, utječu ljudi na mene. Mijetio sam da počeo sam da uzmem njihova hlaka. I to je bilo jedna jedina psovka, još nisam po psovku. Sam vidio da sam podriješio. I tu večer dolazim ja u centar iz Ljevnica i kažem djeci, jedna mala ptica od vas mene ima. I ona voze neki cikl šta je ovdje, centar koji me ima, hajde, rekao, ona, obuci se, idemo da kućami. Kaj neću ja vođa? Sam trebio vođa. Neću ja vođa. Što nećeš kod Marima? A bila nam najbolji učenica kod mene. Kaže, ti psuješ. Kaj ja psujem? Kaj ja danas čula kada je tamo kada sam bila na igralištu, ja gledala kada je sa mamom, babom sjedla i mi navijali, kaže, gledala mu kada ti psuješ. I ona ode od mene na bicikl. Ja sam stavio na toj klub sjedio. Gledam, koliko psovki su ljudi opsovali tu večer. Ja jednu. I oni mu zapam. Ti si hođa. Šta god ti da uradiš, to je pod lupom. Ti si čovjek vjeri, na putu, na poslu. Gdje god da se nalaziš, ljudi te gledaju drugačije. Tvoji postupci, pojedinci od ljudi će uzimati kao vjeru i bez da te pitaj. I nas mi na način dođete vuć za tvoju deću kaže, njega sam vidio da ovo radi što mi ja radi ovo. Ti kao, nisam ništa rekao, ja sam te vidio. Možeš da budeš daja postupcima, ne možeš liječima. Pogrešnim postupcima. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن يعبدوا الله واتقوه وأطيعون الله استكرنايته إنك سبويته إماني فسلوشني بوديته تو يبورو كاب ساقو فسنيك بيلا
Koji god je poslanik došao u svom narodu, rekao mu ovoj ovoj riječi. Riječi Teohida. Pozivao u Teohid. I korist koju uzmamo iz ovoga je da kad god pođeš da pričaš na nekim o vjeri, govori o Allahu. Govori o imanu Allaha. Jedne prilike sam čuo jedan događaj gdje jedan naš brat na internetu razbavljao sa nekim, mislim, Nijemcem o vjeri. I Nijemac ima neki šubhi. Pa mu kaže, šubhu, što ste mu smagu ženiti više puta, što čovjek uzma više miraza od žene i tako. Kaže, ja njemu mjesec dana vešam za šubhu i obesni. Kaže, on kaže, u redu, shvatio sam. Pa drugu, pa treću. Kaže, poslije dvije, tri godine zna sada da sam ja sa njim raspravio 100 mesela. A onda je kjafir, kaže. Kaže, nije ću više. Ajmo da idu, brate, drake. Pa ti čitao vjeru, nema kraja meselama. I poslije 50 godina ti umriješ u nevjeri. Ja s tobom izgledam 50 godina svog života. Ne, od Teohidu direktno, vidimo ko je Bog pravi, pa se tu raspravimo, pa da tu vidimo što je istina, kad ti priznaš istinu. Ti što ostane meselu uzeti lagano? Nećemo problema. Ali ove male pitanja u vjeri, ti možeš svaki dan dobiješ 10-15 novih pitanja. Zato nisam da dobiješ pitanj, ne mogu odgovoriti me sam. I odmah prebaci kasetu druge strane Teohida. Ne uzmi, ne dozvoljamo s kim priča, da on vodi dijalog o nekakvim temama, pa zašto se smije ženiti ovo, zašto se ne smije ženiti ovo, zašto je ovako, zašto je onako, i tu me nema kraja. Da raspravimo o osnovima, ne vjeruješ da Allah? U što ti vjeruješ? Ko je tvoj Bog? I tako dalje. Pojde poslanik Nuh alejhi selam kaže, I'budullaha, u'budullaha, wattaquhu wa atiuhu. Allahu robujte. Bojte ga se i mene slijedite. Mene se pokoravajte. Jer ljudi na dunjalku ne mogu da spoznaju Allaha bez poslanika. I to je vrlo bitno kod nas. Onaj, u našim krajevima ima ljudi koji smatraju da se može Allah spoznati mozgom. Kao što je to bilo prije doba Aristotela i oni ostali filozofa. Te ljudi misle da mogu dokučiti određene propise razumom. I daju prednost razumu nad ajetom i hadisom. Jer pravilno mišljenje je da ajet i hadis su kraj priče po bilo kojem pitanju u kojem ajet i hadis govore. Stat ćemo inša Allah kod trećeg ajeta, jer je vrijeme za predavanje isteklo. Subhanak Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilajk.